1-2. Evo nas, nalazimo se na granici, odnosno u Srbiji, između Srbije i Crne Gore. Po prvi put sam u manastiru, to je manastir Kumanica. Vidite Bogorodicu i Očicu. Restauracija, verovatno, inače ovaj manastir potiče iz 13. veka. Pa je bio rušen, pa obnovljen u 15. 16. zapušten u 18. Međutim, evo, kao što i sami možete vidjeti, manastir je veoma lepo uređeno, odnosno vidi se da se održava. Tu je moja mamica. Mamice, čao! I naravno, Mila. Večernje. Samo pravat mjesto. To je rađen kao staroga na hrišćanske crkve. Nažalost. Radio da je baš veliko i jako sunce, ali dobro šta radi. Mama i Mila Merdović. Ćao. Zdravo, Mila.